اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. يا شيخ رحمه الله اسمه يوسف منو قال وفي الصحيح عن ابن عباس صحيح تويست صحيح امام البخاري سبرنا سي بردايا ود عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه اذنت الله عنده سكو دبر ده عبد الله بن عباس باصحاب الله وبصنيك صلى الله عليه وسلم كيبيو مجو نايم لجي اصحاب ما الله وبصنيك عليه الصلاه والسلام مجوتي ام تكوجي ريبيو مجو ناي وچنيم اصحاب ما الله وبصنيك عليه الصلاه والسلام. Znači, spojila se kod njegove dvije osobine, da je bio među najmlađim, da je bio među najučenijim. I također je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam dovio za njega, da ga Allah dželle šanuhu, da mu podari razumijevanje vjere i da ga poduči razumijevanju Kur'ana. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam za njega dovio, Allahumma faqihhu fi d-dini wa allimhu ta'wila. Allahu poduči ga propisima vjere i poduči ga razumijevanju Kur'ana. Tako عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه الله عنده وسكو دبر bio najprepoznatljiviji ashab Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam po pitanju razumijevanja Kur'ana. I zato imamo nadimak Habarul Kur'an ili Tarjumanul Kur'an. Znači prevoditelj ili tumač Kur'ana radi svog znanja koje imamo po pitanju Allahovu jalla šanuhu govora to jeste tefsira. Pa tako imam Bukhari, a znate svi koji je bio imam Bukhari, spomenuo u svom sahihu predaju i Abdullah ibn Abbas govoreći o riječima Allaha tabaraka wa ta'ala i sura Nuh. I Allah jalla šanuhu spominje svog poslanika Nuha i kako je pozivao svoj narod i kako je njegov narod govorio, odnosno kako jedan dio svog naroda, jedan dio njegovog naroda se obraćao drugima. Znači Nuh je pozivao na istinu, a bila skupina koja je odraćala od te istine. Pa ti koji su odraćali od te istine govorili su وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Ti, te glavešine, odnosno ti predvodnici u kufru, koji se suprotstavili Nuhu alejhi selam, oni su govorili svom narodu, nemojte ni pošto postavljati svoja božanstva. To jest, nemojte ostavljati ono na čemu ste našli vaše očeva. I to je ono što sam učio govorio. Da nećete naći u Kur'an, da poslanik dođe jednom narodu, da ga poziva, a da ne kažem tom narodu šta, slijedite objavu. A da jedna skupina ili glavešina tog naroda ne kažu šta, slijedite ono, odnosno zar ćete ostaviti ono na čemu su bili vaši očevi. I ovo ustrajavanje na onome na čemu su bili očevi je od najvećih šubhi, odnosno dilema, oni koji su skrenuli sa pravog puta. Jer sljedbenici istine se drže, kaže Allah, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam. Pa oni, da se vratimo, koji su suprotstavili Nuhu alaihi wasallam, govorili su svom narodu, وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. I nemojte ni pošto ostavljati vaše božanstvo. A imali su više božanstava, mnogo božanstva. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. A kaže, i ni pošto nemojte ostavljati vedda, i suva'a, i jagutha, i jauqa, i nasra. Spomenuli su pet božanstava. Znači, spomenuli su imenom, znači, nakon što su rekli, nemojte ostavljati božanstva, i nemojte ostavljati vedda, i suva'a, i Jagusa, i Jauka, i Nesra. Znači, imenom se ova božanstva spominju u Kur'anu suri Nuh. Međutim, ko su bila ta božanstva? Znači, ovdje vidimo da su to bila božanstva koja su se obožavala mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I Nuh, alaihi salam, je šta? Zabranjivo da obožavaju to, odnosno pozivaju tevhid. Međutim, u osnovi, ova imena, kao što je zabilježio imam Buhari u ovoj predaji, od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da Abdullah ibn Abbas tumačeći ovaj ajet rekao, hadihi asma'u rijalin salihina min qawmi Nuh. Ovo su, kaže, imena dobrih ljudi iz vremena Nuha alaihi salam. Znači ovi pet božanstava, to su bili dobri ljudi. Međutim, ljudi su počeli da je obožavaju dok nisu postali božanstva. Međutim, kako su počeli da je obožavaju? Ovo je da vam kažem, to što kaže veliki broj ulame, ovo je prvi širk na zemlji. I prva devijacija na zemlji. Ovo je prvi širk na zemlji i prva devijacija na zemlji. I zato u vjerovanju. I zato prvi širk i prvo odstupanje od pravog vjerovanja od Adama alaihi salam, znači su ljudi posle Adama, kao što je došlo također u predajku u Sahihu, da su ljudi posle Adama alaihi salam 10 stoljeća bile na ispravnoj vjeri. I onda se desio širk. Znači prvi
prva devijacija u vjerovanju na dunjaluku, na zemaljskoj kugli je bio širk. Pridruživanje Allahu tabaraka wa ta'ala druga. Ne negiranje Allaha jalla šanu, nego pridruživanje njemu druga. Međutim, kako? Na koji način? Na ovaj način. A to je da kaže Abdullah ibn Abbas, znači da su ovo bili imena dobrih ljudi iz vremena Nuh alaihi salam. Kaže, فَلَمَّا هَلَكُوا أَوْحَ الشَّيْطَانُ إِلَى قَوْمِهِمْ أَنِنْسِبُوا فِي مَجَالِسِهِمُ الَّتِي كَانُوا يَجْلِسُونَ فِيهَا أَنْصَابًا وَسَمُّوهَا بِأَسْمَاءٍ فَفَعَلُوا. Pa onda kaže, došao šeitan, kad su ovi ljudi umrli, ovi dobri ljudi, kad su umrli, kaže, došao je šeitan ljudima i rekao je, ona mjesta gdje su oni sjedili, ili gdje su ukopani, zašto nešto na tim mjestima ne biste napravili? Zašto nešto na tim mjestima ne biste napravili, sagradili? Znači, kubeta, torbeta i tako dalje. Iz kojeg razloga? Samo da bi podsjećalo na njihovi ibadet. Znači, nije im došao šeitan neko obožavajte ih. Ne, nego samo kako bi podsjećalo na ibadet. I zato kaže Abdullah ibn Abbas, ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت. Međutim, kaže, kada je umrla ova generacija koja je to učinila, kaže, vanusijela ilm, i kaže, kada je nestalo znanje, ubidet, počeli su da je obožavaju. To jeste sljedeća generacija koja je došla nakon onih koji su napravili, počeli su da je obožavaju. I onda su tako nastali šta? Onda su tako, znači, nastala ta božanstva da se svali Wad i Ja'uq i Nasr i tako dalje. Međutim, osnovi su bili dobri ljudi. Međutim, došao je šeitan, rekao šta? Hajde napravite nešto da vas podsjeća na njihovi ibadet, kako su oni bili, kako su zikrili, kako su klanjali, kako su ovo, kako su, pa ljudi učinili. Međutim, sa tim što su učinili, sa tim što su izgradili, jesu li sa tim učinili kufr? Nisu. Učinili su novotariju. Učinili su novotariju. Međutim, ta je novotarija odvela u kufr. I zato kad je umrla ta generacija, došao je šeitan, neko, upućujte svoj ibadet njima. Dovite njima, jer su oni na posebno mjesto kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, i on će vas dovesti do uzvišenog Allaha tabaraka.